Ne? Autoput Banja Luka Gradiška najvažniji je infrastrukturni projekat u Republici Srpskoj, rečeno je na svečanosti puštanja u saobraćaj dionice Mahovljani Gradiška. Ovo je komunikacijski i civilizacijski iskorak Republike Srpske i ostvarivanje sna njenih građana, rekao je predsjednik Dodik. Lak dolazak do Banja Luke, spoj sa evropskim destinacijama, od danas će sigurno biti lakši i bolji, a Banja Luka biti prepoznata kao mjesto u kojem je lakše doći sa strane. Za Srbiju je najvažnije da se skrati svaki put prema Republici Srpskoj i Banja Luci, kaže predsjednik Srbije Boris Tadić. Uvjeren je da će autoput Banja Luka Gradiška postaći razvoj regije i otvaranje novih radnih mjesta. Izgradnja ovog autoputa posebno je važna zbog toga što će to biti direktna veza sa putem Beograd-Zagreb. I tako će Banja Luka biti na sredokraći te važne i nekada veoma bitne na prostoru jugoistočne Europe saobraćajnice koja se modernizuje svakim danom. Republika Srpska obezbijedila je sredstva za izgradnju mosta na Savi, a svoj dio novca Hrvatska bi trebalo da obezbijedi do 2013. Do maja naredne godine trebalo bi da bude završena Mahovljanska petlja koja će autoput Banja Luka Gradiška povezati sa budućim autoputem Banja Luka Doboj.